Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao i u obraćanju u Kosovskoj Mitrovici da je njegova obaveza da kaže da će Srbija i u dobru i u zlu uvek biti u svoj narod na Kosovu i Metohiji. Još nemamo nikakav nacrt rešenja, nismo ni blizu njega, ali imamo obavezu da razgovaramo, poručio je Vučić. Naglasio je da će neko u narednih 10 ili 20 godina morati da postigne dogovor sa Albancima, jer je to uslov opstanka Srba na Kosovu i Metohiji. Minimalna cena rada za narednu godinu biće povećana za 8,6%, odnosno da cena po satu rada bude 155 dinara, odluka je koju je donela vlada Republike Srbije. S ovom odlukom se međutim nisu saglasili predstavnici sindikata koji su tražili 10% povećanja cene rada. Oktobarskom penzijom, koja stiže u novembru, neće biti nezadovoljan ni jedan penzioner u Srbiji, izjavio je u intervju za politiku ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. On je istakao da se ukidanjem zakona o privremenom umanjenju penzija primanja najstarijih neće samo vratiti na nivo iz oktobra 2014. godine, već će penzioneri dobiti znatno veće prinadležnosti. Opština Stara Pazova godinama unazad, pa tako i ove godine, regresira prevoz učenika i studenata do njihovih obrazovnih ustanova. Za srednjoškolce i studente koji putuju van teritorije opštine, cena mesečne karte za prevoz umanjena je za 40%, dok su školarci koji putuju između naselja unutar opštine oslobođeni plaćanja cene mesečne karte za 80%. Najbolji srpski teniser Novak Đoković osvojio je treću titulu na US Openu, 14. Grand Slam, pošto je noćas u finalu savladao Argentinca Juana Martina Del Potra. Đoković je sada po broju Grand Slam titula stigao Amerikanca Pita Samprasa, a ispred su još samo Španac Rafael Nadal i Roger Federer iz Švajcarske. Fudbaleri Dunava pobedili su u četvrtom kolu Srpske lige područja Vojvodina u Starim Banovcima Srbobran sa 4-0. Omladinac je u Novim Banovcima sa Radničkim iz Renjanina igrao 0-0, a Radnički iz Nove Pazove je u Prigrivici izgubio od Bratstva 1946 sa 3-0. U derbiju četvrtog kola Vojvođanske lige grupe Jug, Sremac iz Vojki je u Staroj Pazovi savladao Jedinstvo sa 1-0, Podunavac iz Belegiša je poražen od Podrinja u Mačvanskoj Mitrovici sa 1-0, a Jadran je u Golubincima u četvrtom kolu Sremske lige protiv Železničara iz Inđije igrao 1-1. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab, umeren na istoku povremeno jak, severozapadni, najniža temperatura od 10 do 16, najviša dnevno od 26 do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!